Fudbaler Manchester Uniteda Nemanja Matić stao je na stranu Novaka Đokovića, koji je u nedjelju deportovan iz Australije. Posle višednevne sage, najbolji teniser sveta je u nedjelju napustio Melbourne, pošto je federalni sud odbacio njegovu žalbu na odluci ministra za imigracije Aleksa Hoka. Poruke podrške uputili su mu brojni sportisti iz Srbije i regiona. Tvoja slava i njihova sramota živeće večno, poručio je Nemanja Matić. Nešto ranije u toku dana oglasio se i Aleksandar Mitrović. Ne brini zbog hejtera, samo su samo besni, jer istina o kojoj govoriš protivreči lažima u kojima žive. Ti si naš heroj, Novače, napisao je reprezentativac Srbije. Košarkaš Chicago Bullsa Nikola Vučević je također pružio podršku prvom reketu sveta. Ono što se desilo sa Đokovićem je samo način na političare da pokažu svoju moć i dobiju nove pristalice. To nema veze sa koronavirusom ili problemima u vezi sa vizom. Iskoristili su ga da bi sebe predstavili u boljem svetlu. Tužan je način na kog su iskoristili prvoklasnog šampiona, rekao je crnogorski internacionalac.